Jovo, tvoj komentar večeras, vidjeli smo da City uživao i da nije, možda malo i sreće trebalo, ali imali smo nekoliko prilika, međutim 0-0, ali najvažnija stvar, svi će se složiti da se niko nije povrijedio, odnosno jest se povrijedio na koju, nažalost, ako smo mogli vidjeti Osman Hadžikić, ali evo, i to utakmice jeste bio da se niko ne povrijedi. Da, kao što ste rekli, svi smo uživali u ovoj utakmici, ali šteta je što nismo pobijedili. Velika je čast i zadovoljstvo igrati za svoju državu. To nema boljeg osjećaja. Mi smo dali sve od sebe, ali nismo imali sreće da postignemo taj gol. Bio bi nam jedan dovoljan za pobjedu, ali šta da se radi. Sigurno da si motivisan jako, čestitke na ovom priznanju koje smo svi prenijeli prethodnih dana i kada možemo očekivati prvi gol za Bosnu i Hercegovinu? Hvala puno na čestitkama, nadam se što prije. Ja iskreno ne mogu dočekati, ne mogu da krijem, jedva čekam da dobijem taj prvi gol za reprezentaciju i nadam se da će doći.